U Novom Sadu je održana konferencija klubova Srpske lige Grupa Vojvodina. Na ovoj konferenciji izvučeni su takmičarski brojevi klubova za sezonu 2017-2018. Za predsjednika konferencije ponovo je izabran Zoran Naumković, koji je istakao da mu je čast što 2 godine za redom predsedava konferencijom. Meni je veliko zadovoljstvo i čast što sam 2. godinu za redom predsjednik te konferencije. Mogu reći da je konferencija prošla u dobrom radu. Bili smo vrlo ekspeditivni i vrlo konstruktivni u današnjem radu i mogu reći da su svi klubovi, većina klubova je danas bilo prisutno, imali smo dovoljno prisustvo za kvorum. Novi član Srpske lige Grupa Vojvodina je Dinamo 1945 iz Pančeva i potpredsednik kluba Aleksandar Pavković je tim povodom rekao. I jako smo srećni što smo ušli u Srpsku ligu Vojvodina i zadovoljni smo bili današnjim žrebanjem i šta da kažem, mi smo uvek velikih ambicije, velikih apetita, tako ćemo napasti i ovu ligu i dati sve od sebe za naš klub i za naš grad. Generalni sekretar Fudbalskog saveza Vojvodina Miodrag Cvić naveo je da je odluka Fudbalskog saveza Srbije o obaveznom snimanju svih utakmica svih srpskih liga jako značajna. Veoma značajna odluka je i odluka o obaveznom snimanju utakmica Srpske lige Grupa Vojvodina. Na preporuku Fudbalskog saveza Srbije, Fudbalski savez Vojvodine je u obavezi da sprovede odluku o obaveznom snimanju utakmica, tako da su klubovi domaćini Srpske lige Grupa Vojvodina u obavezi da snimaju svoje utakmice kada su domaćini. To je jedna onako veoma progresivna odluka što se tiče fudbala u Srbiji, koja ima višestruki značaj. Prvo što se tiče prevencije regularnosti utakmica, drugo biće kao pomoć takmičarskim organima, treće kao pomoć trenerima, odnosno ekipama da se upoznaju sa protivnicima, ali i izanaliziraju svoje utakmice, a naravno i što se tiče sveukupne gledanosti i popularizacije fudbala u Srbiji.